Hvala lijepo, a poštovanje, dragi gledalci, vrijeme za Vox Populi, televizija OBN. Dobio sam pismo starog, ne po godinama, ali dobrog Sarajlije koji živi i živjet će u ovom gradu, nije musliman, a napomene neki koji izjednačavaju tu vjeru sa terorizmom, odgovara, citira Ja u Sarajevu živim, maho muslimanima okružen, pa sam najmanje stepsijom baklava svakog bajrama poslužen svakodnevno i čvarke i slaninu hališem, a nikome ne primorava da se toga kutarišem. U svom pravoslavlju Bogu se ispovjeda, a ljudi odani Allahu omogućuju da u njihovom društvu slobodarski se osjeća. Svi zajedno težimo da se raja dženeta domognemo. Nadam se da ćemo pa kao me, mi uspjeti da zaobiđemo. Neurohirurg musliman u dva navrata mi je život spasio. Neurologinja muslimanka me uputila na terapije kako bi se med živima na planeti zemlji skrasio. Na emotivnom planu nisam nikoga zaprosio, ali muslimanke nedvosmisleno uvijek Sam najviše u srcu nosio, Bravo legendo. Pravo stvarno. Idemo dalje. Pisao sam, a danas o Komisiji za koncesije Bosne i Hercegovine pišu i nezavisne novine. Naime, komisija spomenuta je institucija čije je polje djelovanja potpuna nepoznanica široj javnosti, a nedavno je ušla u aranžman nabavke novog službenog vozila za svoje potrebe. Vijest možda i ne bi bila toliko neobična, budući na poslovičnu, poslovičnu dakle, rastrošnost i utrku za novim guzinama u institucijama ove zemlje. Da komisija uopšte ispunjava svrhu svog postojanja, Pa bi bilo i nekako logike. Ali ipak, iako oformljena prije 13 godina, ta komisija do danas nije izdala ni jednu jedinu koncesiju preciznije prema zakonu o koncesijama na osnovu kojeg je komisija osnovana već davne dvije i druge godine, ova institucija je regulator koja prati postupak dodjele koncesije i daje saglasnost na koncesije na osnovu tendera koje raspisuju resorna ministarstva. Međutim, u proteklih 13 godina nisu dali nikakvu saglasnost jer nije raspisan tender za dodjelu makar jedne koncesije. Hamed Mešanović, predsjedavajući komisije, inače u tehničkom mandatu 2010. godina, i njegovi saradnici, od koji su pojedinci u tehničkom mandatu i po 7-8 godina. 14 njih je zaposleni, redivno, redovno primalo platu, a među njima i pojedini članovi u koje je mandat istekao prije 8 godina. Od ukupnog budžeta, od 967.000 maraka kojim je komisija za koncesije raspolagala u 2014. većina od 715.000 odšla je na njihove plate i one poznate naknade zaposlenih. I sad, kupuju službeno auto. Pitao novinar, nezavisni, što će vam auto, bolan, kad ništa ne radite. Više od decenije. Na što mu je Mešanović, direktor u tehničkom mandatu, odgovorio da je tendenciozan. Ja državi ljudi moje, ruki, doslovno me stid bude nekad pročitati tekstove u ovakvim stvarima. Nekome kad dođe izvana i misli koji divljaci. A nismo, nismo svi divljaci, vjerujte. Međutim, račamo se obje info